Brigadir Edin Čizmić, vojni ataše Bosne i Hercegovine u ambasadi te zemlje u Vašingtonu, je za Glas Amerike naglasio da su oružane snage Bosne i Hercegovine mnogo više od vojne sile. One su također primjer zajedništva, međusobnog uvažavanja i tolerancije. Upravo iz tog razloga koristim ovu priliku na ovaj svečarski dan da kažem da vjerujem, čvrsto vjerujem da oružane snage predstavljaju bolji dio bosansko-hercegovačkog društva i da možemo služiti kao svojevrstan role model, kao recept kako bi bosansko-hercegovačko društvo trebalo da izgleda u budućnosti. Jedan od počasnih gostiju prijema je bio brigadni general Andrew Collins iz Nacionalne garde Savezne države Maryland, koja već 21 godinu ima partnerski dogovor sa vladom Bosne i Hercegovine o vojnoj saradnji. Ova proslava ima poseban značaj za mene lično, jer sam imao privilegiju da radim zajedno sa izuzetnim vojnicima iz Bosne i Hercegovine od 2007. godine, gdje sam se uvjerio u veliki rast i profesionalizam te vojske. Napredak koji je Bosna i Hercegovina postigla od obuke vojne policije do operacija u avijaciji, sajber odbrani, medicinskim inicijativama pokazuje rastuću sofisticiranost i spremnost bosansko-hercegovačke vojske da se pridruži NATO savezu. Brigadir Čizmić je također objasnio značaj saradnje sa američkim partnerima. Vlada Sjedinjenih Američkih Država je najveći donator Bosni i Hercegovini kada govorimo o jačanju kapaciteta oružanih snaga Bosne i Hercegovine, ali isto tako imamo izuzetno visok nivo saradnje u oblasti školovanja i obučavanja profesionalnih vojnih lica. Jedan od najznačajnijih primjera te saradnje je bila aprilska vježba JTAC timova, specijalno obučenih vojnika za navođenje borbenih letjelica za blisku zračnu podršku. Ti vojnici služe kao ključna veza između jedinica na terenu i u zraku. Iako je ta vježba bila prva bilateralna na američkom tlu, brigadni general Collins smatra da je zajednička misija u Afganistanu ipak vrhunac saradnje koji sve partnerske države žele dostići. Jedan od trenutaka moje vojne karijere na koji sam najviše ponosan bio je služenje zajedno sa bosansko-hercegovačkom posebno odabranom jedinicom u Afganistanu od 2012. do 2013. godine. Taj angažman je dokazao da je naše partnerstvo zaista recipročno. Koliko god su bosansko-hercegovački vojnici od nas naučili, isto toliko je i moj tim naučio od njih, od stručnosti do profesionalizma. Smisao vojne saradnje je osiguravanje mirnih uvjeta za procvat drugih sfera društva. Brigadni general Collins je za Glas Amerike naglasio da je partnerstvo sa oružanim snagama Bosne i Hercegovine prošireno i na civilne inicijative. Naše partnerstvo se proširilo tako da uključuje civilne odnose na poljima trgovine i kulture. Između Bosne i Hercegovine i Marylanda sada postoje i partnerski gradovi. Saradnja između oružanih snaga Bosne i Hercegovine i Nacionalne garde Savezne države Maryland se redovno nastavlja i u budućnosti.